Međutim, mjesec Ramazan je poseban. Najposebniji rukn Islama je mjesec Ramazan. Jer upravo što mjesec Ramazan ne traži od tebe apsolutno ništa, a on ti sve daje. I zbog toga Allah Đelešanuhu kaže za ovaj mjesec da je on pripada Allahu Đelešanuhu. وَصَوْمُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ كُلُّ عَمَلٍ بَنِي آدَمَ لَهُ إِلَّا صَوْمُ فَصَوْمُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ Svako djelo koje sin Adamov uradi pripada u njemu. Osim, kaže Allah Đelešanuhu, kudsi hadisu koji je vjerodostojan kod Buhari i Muslima, osim posta, post je moj, ja za njega, kaže, nagrađujem. Iako Allah Đelešanuhu nagrađuje i za ostala dobra djela, ali je pripisao sebi nagradu subhanahu wa ta'ala za post, zato što će ta nagrada biti neopisiva. Ta nagrada za post će biti neopisiva. Jedna od onih nagrada koje obećava Allah Đelešanuhu za postače jeste da će postojati posebna vrata u džennetu na koja će biti pozvani samo postači. I kad oni uđu na ta vrata, ona će se zamandaliti. I nikada se više u dovječnosti neće otvrti. Kaže subhanahu wa ta'ala, šahru Ramadhan alladhi unzile fihi l-Qur'anu, hudalli nasi u bejinati minal huda wal furqan. Mjesec Ramazan je mjesec u kome Allah Đerlešanu objavio Kur'an. Objava Kur'ana je nama poznata, braćo moja, da se desila poslaniku sallallahu alaihi sallam u razdoblju od 23 ili 25 godina života. Međutim, ono što je vjerodostojno došlo da je Allah Đerlešanu u noći Kadra objavio Kur'an u cijelosti na prvo ovo zemaljsko nebo. I nakon toga putem Meleka Džibrila u periodu od 23 ili 25 godina života Allahov poslanika alejhi salatu vesselam Kur'an je objavljivan ajet po ajet, događaj po događaj, varattalnahu tartila, kao što je došlo u Kur'anu, kada su kafiri mušrici začuđeno pitali ili htjeli da na taj način da opovrgnu vjerodostojnost objave Kur'ana, čuli su od Židova da su prijašnje objave sve jedna objavljujemo od jedan put. I Tevrat, i Zebur, i Inđil, i Suhuf, i Ibrahime, i Musa. Allah te pomogao. Čuvao te na putu. Objavljivanje su od jedan put. I to je vjerodostojno. Sve te objave su od jedan put objavljivanje poslanicima. Samo je Kur'an Kerim objavljivan ajet po ajet. Wa qala alladhina kafaru laula nuzila hada al-Qur'anu jumlata wahida. I kaže Allah Žešanu, i kaže oni koji ne vjeruju, zašto ovaj Kur'an nije od jedan put objavljen? Pa je Allah Đelešanuhu odgovorio na to, zbog čega? Šta je sebeb? Pa je Allah Đelešanuhu objavljivao ajet po ajet. Kedalike linu thebi tebihi fu adek. Mi ga, kaže Allah Đelešanuhu, tako objavljivamo kako bi tvoje srce učvrstili. Pa jedna od metoda učvršćivanja srca na pravome putu jeste da izučavaš ajet po ajet. Da se zadržavaš kod kuranski ajet. Hudelli nasi u bejinati minal huda wal furqan. Kaže Allah Đelešanuhu, ovaj Kur'an je objavljen u mjesecu Ramazanu kako bi bio uputa ljudima i pojašnjivač jasne upute i rastavljač istine od neistine. Tako da je mjesec Ramazan, braćo moja, jedan od najboljih trenutaka da musliman shvati uputu Kur'ana i da shvati dokaze kojima on jasno upućuje da je on istina i da rastavi na taj način istinu, istinu od neistine. Mjesec Ramazana, braćo moja, se razlikuje od ostalih mjeseci po nekoliko svojstava. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Khalufu fami sa'imi atyabu 'inda Allahi min rihil misk." Kaže sallallahu alejhi ve selleme: "Zadah postača kod Allaha dželešanuhu je draži od mirisa miska." I Allah Đelešanuhu svoje robove je imperativom i naredio da ostave jelo i piće i strasti, požude koje su halal, tokom dana mjeseca Ramazana, kako bi na najbolji, najadekvatniji način musliman mogao da osjeti, ono što smo malo prije pričali, da osjeti potrebu duše, da se skloni potreba, znači tijela, da ona ne bude onaj epicentar naših misli, da se to otloni kako bi čovjek na što lakši način prepoznao potrebu svoje duše.
Zatim, braćo moja, od onog trenutka kada zapostimo. Nekad se ljudi žale onaj na dužinu dana posta mjeseca Ramazana. Sve što je duži dan, sve više meleci traže istigfar za te. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Testagfiru al-malaikata lis-sa'imi hatta yus'imuna hatta yuftiru." Meleci donose istigfar od sehura do akşam namaza do iftara na postača. Po cijeli dan. I ti subhanallah prolaze dani Ramazana, kako ulaziš što dublje u Ramazan, sve ti je tvoje srce osjetiš onaj mekše. Sve lakše je tvoje srce razumijeva neke ajete koje nije moglo da razumi prije Ramazana. Zato što Ramazan, kao što malo prije rekli, je jedan specifični ibadet koji donosi sa sobom hajr i bereket sa kojim ne dolazi bilo koji drugi ibadet.